Naime, pre tri godine Srbija i Narodna Republika Kina potpisale su sporazum o ulaganjima u energetiku, na čijim temeljima su zaključeni ugovori i trenutno se realizuje prva faza kineskog kredita. Ja ću podsjetiti da se radi o revitalizaciji blokova u elektrani u kojoj se upravo nalazimo i to je u toku revitalizacije bloka B2 koji se finansira iz kredita Kineske državne banke, da se radi o izgradnji kompletnog postrojenja za usumporavanje dimnih gasova za blokove također iz ove elektrane i da se radi o izgradnji infrastrukturnih objekata železničkog koloseka i pristaništa na Dunavu. Zajednička ocena je da radovi se za sada odvijaju dobro, da je saradnja naša sa kineskim partnerima na zadovoljavajućem nivou i to je ocena jedne i druge strane. I također smo se saglasili da rezultati i uspešnost realizacije prve faze će zapravo biti i dobra ulaznica za nastavak ovog aranžmana, a poznato je da se ovaj aranžman sastoji iz dve faze i da je druga faza izgradnja novog energetskog bloka na ovoj lokaciji i proširenje proizvodnih mogućnosti kopa Drmno. Ubrzanje aktivnosti na izradi pojedinačnog ugovorenog sporazuma je od posebnog značaja uz činjenicu da je kineska vlada odobrila u prvoj polovini ove godine finansijski paket od 10 milijardi dolara za projekte iz 16 zemalja centralne i istočne Evrope u koje spada i Srbija i za koje postoji veliki interes svih 16 zemalja, jer je u okviru paketa samo manji deo sredstava namenjen za finansiranje pod povoljnim uslovima. Brzina zaključenja ugovornog sporazuma i podnošenje kreditne aplikacije je od presudnog značaja za obezbeđenje preferencijalnih uslova finansiranja, pošto se sredstva odobravaju po redosledu prijavljivanja, odnosno stepenu spremnosti. U tom smislu, kineska strana je najavila sastanak koordinatora svih 16 zemalja sa privrednim delegacijama tokom oktobra u Pekingu, pod pokroviteljstvom Ministarstva inostranih poslova Kine, kako bi se prezentirali projekti od interesa za navedene zemlje i sagledao stepen spremnosti i ukupan obim traženih sredstava. Malo pre sam i obavešten od prijatelja iz elektrane, iz šefova, da o napretku izgradnje prve faze projekata Kostolaca i mislim da do sada ja sam dobio sve informacije da obe strane zadovoljne sa napretkom u obostranoj saradnji. Kao što sam već saznao i u vladi Srbije, i od nekih ministara vlade Srbije. Isto sam ovde i dobio i želju od obje strane, od srpske strane, da će ova druga faza projekta se nada da će što pre da se krene u realnost, u realizaciju. U Kostolcu, ali i Elektroprivredi Srbije započete su i detaljne pripreme tehničke specifikacije i osnove za zaključivanje pojedinačnog ugovornog sporazuma kako bi se blagovremeno dobila saglasnost Vlade Republike Srbije. Prva faza se realizuje u skladu sa planiranom dinamikom i da je ovo najznačajniji projekat u okviru strateškog partnerstva koji se odvija sa Narodnom Republikom Kinom. I da smo u vladi preduzeli sve što je potrebno da se izvrše sve pripreme i za ulazak u ugovaranje druge faze kao najznačajnijeg dela paketa aranžmana u ovom aranžmanu energetike vezano za Kostolac. Međutim, niti pojedinačni ugovorni sporazum, niti ugovor o zajmu ne mogu biti potpisani dok se budžetom Republike Srbije za 2013. godinu ne predvidi odgovarajuća stavka zaduženja Republike Srbije za ovaj projekat u iznosu od 609 miliona dolara ili 85% vrednosti druge faze i ugovorni sporazum potpiše početkom naredne godine. Ugovor o zajmu do sredine 2013. i da se do kraja iste steknu uslovi za njegovo stupanje na snagu. Realizacijom ove druge faze kreditnog aranžmana Elektroprivreda Srbije dobila bi do 2017. godine novi blok.